Projekat se realizuje u 6 gradova u Srbiji sa lokalnim partnerskim organizacijama, a podržan je od Kancelarije za ljudska i manjinska prava u okviru kalendara ljudskih prava za 2012. godinu. Mi smo uz podršku Kancelarije za ljudska i manjinska prava, a u okviru kalendara ljudskih prava za 2012. godinu, otpočeli sa realizacijom projekta Da pričamo na ti, da pričamo na vi, kratko jasno o ljudskim pravima, gde želimo da mjesec decembar, koji je u kalendaru ljudskih prava proglašen generalno mjesecom posvećenom ljudskim pravima, na jedan vrlo kreativan način, kroz niz raznoraznih projektnih aktivnosti, govorimo o ljudskim pravima. U okviru interaktivnog foruma u petak organizujemo panel diskusiju na temu ljudska prava u tranziciji i položaj marginalizovanih grupa, gde sa predstavnicima institucija, sistema, organizacijama civilnog društva iz Novog Pazara želimo da otvorimo jednu zajedničku priču i kreiramo jednu zajedničku platformu nadležnih organa o tome kako i na koji način može da se poboljša položaj marginalizovanih grupa u Novom Pazaru. Akademska inicijativa Forum 10 je udruženje koje su osnovali stažisti programa stažiranja mladih pripadnika nacionalnih manjina u državnim institucijama Srbije. Sedište ovog udruženja je u Bujanovcu i Novom Pazaru.